Radio televizija Lukavac je organizovala 12. festival u susret proljeću, na kojem je učestvovalo 15 kandidata, učenika 7 osnovnih škola iz sela Miraturija. Pripreme za festival trajale su mjesecima, a ekipa Radio televizije Lukavac dala je sve od sebe da bi u najboljem svjetlu predstavili kandidate i njihove škole, te je 19. marta stavljen pečat na još jedan uspješno realizovan projekat. Festival u susret proljeću 2022. otvorenim je proglasio gradonačelnik Edin Delić. Najvažnija građevina koju gradimo, najvažniji ulog u našu sadašnjost i budućnost su mladi. Najvažnija sreća koju u životu očekujemo je sreća za našu djecu. I hvala vam svima koji ste učinili večeras da vidimo ovoliko sretnih, razdraganih lica naše lukavačke omladine. To je najljepši poklon koji ste mogli pokloniti proljeću i svom gradu. Gledam organizatore, gledam ovu scenu, gledam organizaciju, gledam ovaj čitav ambijent. Ovo jednostavno polako nadrasta ono što mi smatramo da je Lukavac. Lukavac postaje sve bolji i bolji i to je nešto što me iznimno raduje. Gledam ovaj žiri izvrstan, gledam izvrsne afirmisane muzičare, profesore muzike, gledam našu Belmu koja je već, jeli, esadno lice svjetskog glasa. Gledam ove mlade koji nisu više samo tek učesnici, nego ovdje vidimo izvrsne performanse. Dakle, uistinu sam ponosan biti gradonačelnikom jednog ovakvog grada. Dakle. I ovom prilikom kažemo da večeras pjevamo za mir i za sreću i za pobjedu čovječanstva u našoj prijateljskoj Ukrajini. Dakle. Večeras pjevamo za mir i budimo svjesni, mir nije poklon nijotkud, za mir se moramo boriti. Ovo što vi večeras radite, ovo kako gradimo sretnu budućnost i sretne mlade ljude, to je i najbolja investicija za mir. Lukavac je prostor koji će poslati večeras i tu vrstu poruke i ja vam želim ovom prilikom čestitati jer svi ste pobjednici. Dakle, svi ste pobjednici i oni koji ste izašli na scenu i koji ste tu bili večeras sa nama. Dakle, proglašavam manifestaciju otvorenom i želim vam uistinu da barem dio emocije osjetite koje ja osjećam večeras. Hvala vam i ugodno večer. Veče je započela pjesmom U susret proljeću, za koju je tekst, muziku i aranžman napisao vrsni muzičar, dugogodišnji muzički urednik Radija Lukavac Enes Bektić Bekta, koji je odsvirao sve instrumente u studiju Dragana Divjaka. Uz pjesmu i igru nastavljena je ova noć, a nakon predstavljanja kandidata pred žirijem u sastavu profesor Armin Ibrahimagić, profesorica Jasminka Glinac, kantautorica Belma Sakić, Jasmina Ćatić, predstavnica općine Lukavac Edina Hrvić, predstavnica radio televizije Lukavac, bio je veoma težak zadatak od svih naših dragih vjesnika proljeća odabrati najuspješnije. Glasovima žirija za pobjednicu festivala proglašena je Nadina Nukić iz osnovne škole Poljice. Drugo mjesto pripalo je Emi Habul iz osnovne škole Lukavac grad, a treće Ajdinu Ilja Zagiću iz osnovne škole Turija. Za najbolji scenski nastup nagrađena je Elma Tufekčić, osnovna škola Prokosovići. Ipak i svi ostali učesnici, Melisa Memić, Ela Salih Spahić, Almedina Semić, Ema Ibrišimović, Nela Omerčić, Dalila Jašarević, Sandra Kunosić, Josipa Banović, Mirela Maljanović, Nela Gradaščić i Dino Aljić bili su pobjednici na svoj način. Nagrađeni su i skromnim poklonima. Svoj doprinos u realizaciji projekta dale su osnovne škole naše općine i dječjeg sela Miraturija, kao i volonteri Crvenog krsta Križa Lukavac, koji svakodnevno u našem gradu prezentuju pozitivne vrijednosti, što je i cilj festivala Radio televizije Lukavac. Festival je održan na velikoj sceni Centra za kulturu Lukavac, a pored takmičarskog dijela programa prisutni su uživali i u bogatom revijalnom programu u kome su nastupali Sara Huskanović, Zlatan Zlaja Osmanović, Kanita Husović, Arnel Aki Hamidović i Ajla Iljazagić, te plesna grupa Prijatelja proljeća New Generation Crow. Radio televizija Lukavac sa pokroviteljima i prijateljima i ove godine je za sve vjesnike proljeća obezbijedila vrijedne nagrade, a ona najzanimljivija je jednodnevna ekskurzija za sve učesnike.
publike. Podsjećamo, pokrovitelj manifestacije je grad Lukovac i gradonačelnik Edin Delić, a prijatelji Euroherc osiguranje, agencija Struja Lukovac, trgovina na malo Magvet Lukovac, Sidik Poljice, trgovinsko-knjižarsko preduzeće Buk Tuzla, glas Tuzlanskog kantona i Amica Eduka Tuzla.